Septembar 1994. godine, nakon kratkog perioda otvorenih plavih puteva, ponovo su bili zatvorni, jer su Srbi uvijek željeli da naprave neki incident, da se nađe razlog da se puteve zatvore. Bio je cilj da Sarajevo bude blokiran, da bude u opsadi. Međutim, centar Trans nije u Sarajevu, ni u gradu Sarajevu, a pogotovo ne na slobodnim teritorijama, nije prestao sa funkcijom. Obavljao je prevoz sa svim mogućim, na sve moguće dostupne destinacije u okviru države i u inostranstvu. Jer se išlo nekategorisanim šumskim putevima, veoma često na tim putevima su traktori koji su vukli šumu u mirno vrijeme, vukli te autobuse da mogli uopšte izaći uz te nekategorisane puteve.